dan, sloboda narodu. U nekoliko narednih minuta razgovaramo s gospodinom Darkom Pandurevićem iz Sarajevskog otvorenog centra. Svaka priča o slobodi, a ovaj podcast je Sloboda narodu, je zapravo nemoguća bez razgovora o slobodi manjinskih grupa u Bosni i Hercegovini, među kojima prvenstveno govorimo o zapravo LGBTIQ osobama. Kako biste vi ocijenili stepen sloboda pripadnika ove populacije ili da pojednostavim gejeva, lesbejki, transrodnih osoba? Kako bih ocijenio, teško je davati neke paušalne odgovore, ali ali se nameće da su ocjene poprilično negativne. Ja uvijek volim neke podatke, ne znam koliko su zanimljivi ljudima, ali meni su nekako uvijek uh, relevantni. Tri od 4 uh, LGBT osobe u Bosni i Hercegovini strahuje za svoju sigurnost zbog toga što su LGBT osoba. Uh, jedna od tri tvrdi da su doživjeli nasilje upravo zbog toga što su LGBT osoba. Od toga ve veoma mali broj osoba zapravo se odlučuje da se da to nasilje ili uh, ili određe bilo koje kršenje ljudskog prava prijavi institucijama. I evo samo kroz ove tri podatka možemo da krenemo o različitim aspektima uh, koji manjkaju još kada govorimo o položaju LGBT osoba kao marginalizovane skupine. Uh, od uh, još nedovoljne otvorenosti institucija, nesenzibiliranosti, nespremnosti države i državnih organa da na ovom pitanju priđu na jedan sistemski način. Dakle, ima određenih napredaka, veoma smo rascipkano društvo i kao politički i administrativno uređene, postoje određeni ad hoc napreci i određene aktivnosti koje se dese, u, u, da li u određenom kantonu, da li je to Sarajevo kao možda naj, najveća i nekako možda i ako mogu tako reći, najliberalnija sredina. Međutim, to je to, to je ono što govori da je situacija poprilično negativna. Ali mi imamo zakon o zabrani diskriminacije koji zabranjuje diskriminaciju na pripadnicima LGBTIQ plus osoba, je. ali imamo i krivični zakon koji također prepoznaje, tako napade na, a, imamo, prepoznaje napade na te osobe kao krivično dijelo. Gdje je sad život između svih tih zakona, za Boga? Pa evo gdje je život, imamo to to su jako dva bitna zakona i to je nešto što je uh, uh, suštinski da, da da kao sistem imamo. Ali gdje smo pa evo gdje smo nemamo imamo nijednu presudu na, na oslo, da se uh, na osnovu seksualne orientacije, rodnog identiteta, spolnih karakteristika da se desila diskriminacija, odnosno da je sud to pravosnažno utvrdio. Ja uh, Ne, ne, poznajem u, u svom radu, nisam uspio da dođem direktno do, do kontakata ili do slučajeva, ali mogu se, sa sigurnošću da tvrdim da i ako postoji određeni slučajevi krivičnih dijela, da oni nisu procesuirani na način da je prepoznat, da su je prepoznat identitet žrtve kao otežavajuća okolnost. Tako da Pravna norme je, pravnoj normi je potrebno da zaživi jedno vrijeme u praksi. To je uvijek tako i to je nešto što pogotovo kao aktivista, čovjek ili ili građanin bilo kojeg sistema i nemate previše strpljenja. Međutim mi smo ovo već i prošli po prilično taj taj krenuće nam te iste norme u, u srednju školu praktično, a još nisu počeo potpuno zaživjele. E, hajde sad da budemo praktični. Kako pomoći da pravna norma zaživi? Šta nam tu treba? Jel nam tu treba edukacija običnih ljudi? Jel nam tu treba edukacija ljudi u pravu suđe? Ili nam možda treba osnaživanje samih LGBTIQ osoba kako bi oni sami se nekako pokazali javnosti e da bi javnosti postalo normalno da takvi ljudi postoje i da su oni ravnopravni članovi našeg društva da idu u školu, pjevaju pjesme, plaćaju poreze, uče upravo, našu djecu i da upravo. zapravo uslijed te, tog opšteg nekog ambijenta koji postoji u državi oni jednostavno žive u strahu, sakriveni, ne mogu nekako da izraze svoj puni Absolutno. identitet. A vi ste pojentirali i, i, i to je jedan definitivno odgovor od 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 odgovora upravo to snaživanje zajednice. I u tom slučaju je zapravo povratak ponosa nešto kako ne jedina ali jedan od možda tih opipljivih i i prosječnom čovjeku najvidljivih primjera koje je veoma puno značila u u, u tom smislu. A kada je najavljena prva povorka ponosa, desio se desilo se i i i i povećani broj slučajeva koji su nama javljali napada u javnosti na LGBT osobe. Tu samo govori upravo to da postoji taj još jedan stepen ako postoji normal potrebno je upravo ta i i vidljivost da se desi sa vidljivošću nažalost dolaze i neki negativni slučajevi ali s druge strane sa, ti negativni slučajevi su recimo a, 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 procesuirani. Tu postoje određene manjkavosti u kojoj sam malo mal, mal ranije govorio, a, ali su dobro procesuirani. Pa onda to šalje opet jednu poruku koja kaže da a, ipak nasilje neće biti tolerirano Mož, naravno, može, može biti, sam postupak može biti bolji, ali, ali opet šalje jednu poruku. Tako da, nekako nepopularan je a onaj koji najistiniti zaista da je, da je to borba na, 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 na više frontova. Od samog rada sa ljudima, osnaživanja, davanja psihološke podrške, pravnog savjetovanja, do edukacije službenika, ljudi, drž... osoba koji radi u institucijama, koji su na prvoj liniji, da pruže usluge bilo kod koji bilo koje bilo koje, bilo koje osobe iz populacija koji predstavljaju državu od komuniciranja, razgovora, od, ovakv, od ovakvih razgovora do Onih sa neistomišljenicima i tako dalje i tako dalje to su sve neke stvari koje ako jedna po jedno ne daju ne čini se da daju u, u kratkom vremenu rezultate međutim kad pogledate jedan veći veći period tu se rezultati vide i to je možda ta jedna nota optimizma u, u u ako ćemo reći u nekom možda pesimističnom tonu koji koji često imamo kada govorimo o ovoj temi da, ali ako posmatramo pride kao simbol osvajanja slobode ili simbol slobode a ako taj pride prođe sa pet obruča policije okolo Šta nam zapravo e, tu to, ti, govori? To su ti inkrementalni napredci s kojima ja svakako nisam zadovoljan i ne mogu da, da ih pozdravim, ali samo da uzmem ovu uporedbu. prvi, prvi prva povorka ponosa traži, bilo je potrebno privatno siguranje da se angažira, dodatni trošak. Tu je sad izbačeno. Opet se traže betans, betonske ograde, barijere, da to snose organizatori. Prvi put su to organizatori snosili, sad su to lokalne vlasti, vlasti preuzele da, da, da snose. Opet nije dobro, ali je bolje od onog prvog, ja. a vidjet ćemo šta će biti sljedeći. Na kraju krajeva ne, ne možemo, u, da tako kažem, računati na političku svijest o, o, onih koji su na vlasti očeli se smilovati ili ne da daju pare. Ali vidimo i tu čak jedan inkrementalni progres, da ta, inkrementalni progres zapravo uh, vidimo jedan progres uh, koji koji kada pogledamo malo veću sliku daje daje neku nadu za optimizam stvari se onda š, govori nam u, u krajnjem slučaju da se stvari uh, keču naprijed nedovoljnom brzinom i sad kako na nama na je svima da, da tu vatru još više potpalimo da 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 ona da, da taj progres bude da bude brži. Ja, a, imam prijateljicu koja je a, bila u oba prajda i rekla je onog trenutka kad vidim da neka potpuno nepoznata bakica sa balkona i svog stana sa trećeg sprata srdačno maše i smiješi se koloni jasno mi je da će to kad tad izaći na dobro. Tako je, tako je. i to su neke stvari upravo te scene koje ja mislim da svi učesnici povorke nose je nešto što ne možemo izmjeriti za, zaista u smislu osjećaja koju jednu koja jedna možda LGBT osoba koja je odlučila, koja je stisnula zube i pored straha i svega da dođe U, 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 na povorku i onda u, u svom glavnom gradu vidi opet i tako i bakice i ljude koji mašu sa prozora. Zaista sa prozora su samo ljudi slali naj, najljepše poruke. Ja nisam upratio puno da je bilo onih negativnih, barem što se tiče u, u, tom, u tom, da tako kažem, živom prostoru. I gledajući regionalno, u Srbiji je prvi Pride gađan kamenjem, je tako? U Crnoj Gori je za Prideom prošlo, uh, prošli su ljudi iz crkve koji su očistili cestu da, od tog, ali je Pride prošao. Da. I prošao je u Sarajevu i proći će u junu, je li tako? Ove godine smo u junu. Da. Proći će i, i, Kad je Pride u Sarajevu ove godine? A, to ne želim da govorim u ime kolega iz BH Povorke Ponosa, koji, koji, koji da tako kažem, su direktno u organizaciji, ali bit će u junu, bit će, ja mislim, uh, zadnja sedmica ili, ili predzadnja sedmica. Zapravo je Uglavnom datum već, u... zapravo je, je datum već i objavljen. Koji... malo sam slav sa datumima, tako Važi. da. Važi, i idemo na Pride, idemo osvajiti slobodu za LGBTIQ osobe. Ne mogu same, naša pomoć im je potrebna, ali ljudi izvan LGBTIQ++ zajednice uh, moraju dobiti pruženu ruku iz same zajednice. Dakle, upravo, jedino upravo, moramo zajednice. Upravo, upravo i to je, ne, sjajno ste to rekli, ja bih samo možda, pošto govorimo u, ba, u Banja Luci, govorimo, uh, ne govorili smo na panelu kada će se desiti mm -hmm. povorka ponosa u Banja Luci, zaista to je jedno organizovanje, ta jedna... Uh, da tako kažemo, masovljavanje pokreta u Banja Lucije je neophodno. E, nažalost je situacija takva i tu nam isto govori da se niko drugi nije izborio za nečija tuđa prava nego osobe koje su upravo na svojoj koži proživljavale te najdače. Tako da e, zajednički uz ovu potporu koju vi govorite, to je, to je, ja mislim, ta, ta pobjednička kombinacija. I bila je zanimljiva opaska na ovoj sesiji na festivalskom danu u Banja Luci, da Prajdu u Banja Luci sigurno neće biti u izbornoj godini, nego se tome možemo karbonaticama u neizbornoj. Duhovita je bila opaska, I ne, ali i, i, djeluje utemeljeno. I, i, i tragična, ali istinita. Da, istinita, je istinita. Da. Hvala vam puno. Bio je ovo Darko Pandurević iz Sarajevskog otvorenog centra i kako ćemo rezimirati ovaj razgovor? Ovako, budite otvoreni prema LGBTIQ++ osobama, nemate pojma gdje ih sve ima i koliko vješto to kriju od vas. Možda su to ljudi vama vrlo bliski. A ako nisu vama bliski, onda vodite računa o tome da oni čine a možda čak polovicu našeg društva, možda su najdraži nastavnik ili nastavnica vašeg djeteta. Dakle, negdje, negdje, negdje vrlo, vrlo drage, a da ni ne znate njihovu seksualnu orientaciju i ostalom, šta vas briga, to je njihova privatna stvar, ali ajmo ih podržati. Prva prilika na Pride u Sarajevu u junu, a onda sljedeća prilika, prvi Banja Lučki Pride. Poboda narodu!